Motoklub Legion iz Novog Kneževca organizuje za sve ljubitelje motora susret bajkera u Novom Kneževcu. Domaćini i njihovi gosti mogli su da uživaju u zvucima dobre muzike i druženja koje je trajalo tokom proteklog vikenda od petka uveče do nedelje ujutru. Prema rečima organizatora Svetislava Lauševa, pored zabavnog dela programa Motoskupa, članovi motoklubova su razmijenili korisne informacije neophodne za funkcionisanje istih. Tradicionalno po redu treći u organizaciji Motoklub Legion. Postojanje Motokluba Legion je već od 2017. ali nismo imali prilike da pravimo motoskupove, znači ovo je sad tek treći. Ispostaviti sve ovo je jedan težak zalogaj s jedne strane. S druge strane, sa radost u iščekivanju da može da se ugoste ljudi, da im bude lepo i da i Kneževac ima neki događaj, ipak istrpimo sve muke i uradimo to sve. Prema rečima našeg sagovornika, pored bajkera iz Srbije, bilo je gostiju iz zemalja regiona. Očekujemo goste, malo te ne odakle god hoće da dođe, ali suštinski su svi većinom iz Srbije i susjednih graničnih zemalja, Mađarska, Hrvatska, Rumunija i tako dalje. Otprilike to je otprilike taj gro prijatelja što dolazi kod nas. Očekujemo otprilike 300 do 500 ljudi. E sad, daj Bože da vidimo, neka budu i više. I da ne bude niko sprečen, da ne može da dođe. Svi koji misle, ako nisu bili ove godine, nek dođu sljedeće godine, ne znam šta će propustiti. Kako je na kraju zaključio Lauševo, Motoklub Legion nastavit će s organizacijom motoskupa u Novom Kneževcu, koji bi trebao da bude prepoznat kao jedan tradicionalni događaj u našem mestu. Lokalna samouprava opštine Novi Kneževac podržala je finansijski ovaj događaj. Vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 166 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 26,4 stepeni Celzijusa. Tokom sutrašnjeg dana očekuje nas sunčano i veoma toplo vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosiće 22 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 40 stepeni. Duvaće jugoistočni vetar jačine do 13 km na čas, a pritisak će biti malo ispod normale. Vlažnost vazduha iznosiće 35%. Intenzitet UV zračenja biće visok i dostići vrednost 7 UV indeksa. Većini hronično obolelih i osjetljivih osoba savjetuje se poseban oprez usled nepovoljne biometeorološke situacije. Najizraženije tegobe mogu osjetiti srčani bolesnici. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu razdražljivosti i glavobolje. Posebna pažnja se preporučuje učesnicima u saobraćaju.